Tokom ovog leta bilo je dosta radova na tekućem održavanju i infrastrukturi u školama, krečenjem ali i oslikavanjem učionica za mlađe učenike, zamenom stolarije, podova, rekonstrukcijom krovova, sređivanjem fiskulturnih sala. Školski objekti su sada još funkcionalniji i prijatniji za boravak i đaka i nastavnika, kaže pomoćnica gradonačelnika za društvene delatnosti Snežana Aleksić. Nabavljena su nova nastavna sredstva i učila, radilo se na gasifikaciji škola, znači za grad Kruševac i za škole ovo je bilo jedno veoma radno leto. Kruševac izdvaja veoma značajna sredstva kada je populaciona politika u pitanju i sprovođenje istih mera. Tako da će svi naši đaci prvaci, a njih je 987 od grada Kruševca, dobiti poklon voucher u iznosu od 12.000 dinara i prvanku. Kruševac izdvaja veoma značajna sredstva kada je populaciona politika u pitanju i sprovođenje istih mera. Tako da će svi naši đaci prvaci, a njih je 987 od grada Kruševca, dobiti poklon voucher u iznosu od 12.000 dinara i prvanku. Takođe, ono što je veoma bitno jeste da je grad Kruševac za svakog trećeg i narednog đaka u porodici takođe obezbedio poklon vaučere, a imamo 701 takvog đaka, odnosno 635 osnovaca koji će dobiti vaučer u iznosu od 12.000 dinara i 66 srednjoškolaca koji će dobiti vaučer u iznosu od 15.000 dinara. Roditelji ove dece koje imaju pravo na vaučere treba sa ličnom kartom da podignu novac u poštanskoj štedionici. Deo populacione politike grada Kruševca je i smanjenje siromaštva na teritoriji našeg grada, kaže Aleksić. Tako da je obezbeđeno za ovu školsku godinu 500 besplatnih užina za naše najugroženije učenike, odnosno učenike iz najugroženijih porodica, i bit će 333 besplatne užine za učenike iz socijalno ugroženih porodica i 167 besplatnih užina za učenike romske nacionalnosti. U okviru lokalnog akcionog plana za decu i mlade, grad Kruševac sufinansira 9 projekata koji su namenjeni deci i 12 mladima. Velika su sredstva izdvojena za prvopomenuti 1,5 miliona dinara, a za mlade 8,8 miliona dinara, rekla je Snežana Aleksić, pomoćnica gradonačelnika Kruševca za društvene delatnosti.